Želimo vam dobro večer. Na početku dnevnika, vijesti dana. Posebna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske o kupovini poslanika zakazana za 23. jun. Vladajuća koalicija traži da sporni snimak ne bude pušten na sjednici. DNS raskinuo koaliciju sa Šukalom. Naprednjaci poručili Paviću da ostaju dosljedni svojim stavovima. Premijerka Srpske poručila, vlada Republike Srpske ima svoju agendu. DF-ovi ministri u federalnoj vladi podnijeli ostavke. Završeno suđenje ubici Tijane Jurić, presuda 15. juna. Sud oslobodio Stroskana optužbe za podvođenje. Sutra sunčano i tropski toplo. Narodna skupština Republike Srpske ipak će raspravljati o aferi snimak. Četvrta redovna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske biće nastavljena u utorak 23. juna, a po njenom završetku biće održana posebna sjednica parlamenta, odlučuje danas skupštinski kolegijum. Na posebnoj sjednici biće razmatrana informacija o navodnoj kupovini narodnih poslanika prilikom izbora vlade Republike Srpske 18. decembra prošle godine. Vladajuća koalicija traži da parlament zadrži dostojanstvo i da se ne pretvori u sudnicu. Neće dozvoliti puštanje audio snimka u skupštinskoj sali. Insistirali su na izbacivanju riječi afera iz informacije o kupovini narodnih poslanika. Mi možemo samo da nagađamo da li je bilo kupovine, nije bilo kupovine, o kome se radi, o čemu se radi. Prema tome, dok nadležni državni organi ne provedu svoju istragu, nismo mogli da prihvatimo ove termine. Opozicija svoj uspjeh vidi u samom sazivanju sjednice. Smatraju da vladajuća koalicija SNSD, DNS i SP nije imala izbora. Mi smo prihvatili da promijenimo dio naziva jer smatramo da je bitan sadržaj i da je bitna rasprava koja treba da dovede do vrlo kvalitetnih zaključaka da se ova afera stavi tačka na ovu aferu i da se jasno pokaže ono što je svima evidentno, vidljivo, da je vlada izabrana na bazi političke korupcije. Specijalno tužilaštvo Republike Srpske obustavilo je istragu o aferi snimak. U SDS-u tvrde da je tužilaštvo pod političkim pritiskom. I da nije bilo političkog pritiska, očigledno od strane velikog šefa, najvjerovatnije bi snimak bio izvještačen, a ne bi vraćen bio portalu Kliksba kada je bio izuzet. Ali o tome ćemo tek imati priliku da razgovaramo ovdje u parlamentu. Čini se da ni tačka o skupštinskoj većini nije stavljena. Mogla bi se iskristalisati i na posebnoj sjednici. SNSD ima većinu, ako neko drugi ima većinu, nek vam kaže koja je to većina. Mi imamo većinu. Vladajuća pozicija nema 42. Ako saberemo, vidjet ćemo da opozicija može da dođe do cifre 42 prije nego vladajuća pozicija na čelu sa SNSD. Zahtjev za održavanjem posebne sjednice Narodne skupštine Republike Srpske opozicija je podnijela u ponedjeljak. Šef poslaničkog kluba SDS-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske Vukota Govedarica rekao je danas da je klub poslanika SDS-a uputio dopis kolegijumu parlamenta Srpske u kome traži razrješenje dužnosti potpredsjednika Narodne skupštine Nenada Stevandića, koji više nije član te stranke. Govedarica je rekao da pozicija potpredsjednika Narodne skupštine po poslovniku pripada najvećoj opozicionoj stranci. Predsjedništvo Demokratskog narodnog saveza odlučilo je da raskine koalicioni sporazum sa strankom Napredna Srpska Adama Šukala, rekao je danas u Prijedoru lider DNS-a Marko Pavić. Žao nam je što se ovako završila jedna koalicija koja je po mom mišljenju imala perspektivu i koja je na političkom nebu Republike Srpske mogla da pruži jedan novi kvalitet i da bude partija centra nezavisna u donošenju svojih odluka, rekao je Pavić. On je naveo da su se poslanici NS-a, iako svjesni da su na leđima DNS-a, došli u Narodnu skupštinu Republike Srpske nakon izbora počeli potpuno samostalno ponašati i priklonili se opozicionom savezu u posljednje vrijeme. Struja za domaćinstvo u Republici Srpskoj, kako je već poznato, poskupljuje od 1. jula u prosjeku za 9,4%. O cijeni industrijske struje odlučivaće Elektroprivreda. Građani nisu iznenađeni, navikli su, kažu, na loše vijesti. Ukupno povećanje cijene električne energije u prosjeku za tarife koje su u nadležnosti regulatorne komisije bit će 8,1%. Ovo se odnosi na domaćinstva, male komercijalne kupce i javnu rasvjetu.
Kako je rečeno, struja će za sve kupce u Srpskoj poskupiti u prosjeku za 8,76%. Poskupljenja neće biti za kupce iz kategorije javne potrošnje, zanatlije mala komercijalna preduzeća, jer su oni zbog već visokih nameta tražili da budu izuzeti. Dakle, prosječno povećanje za kupce iz kategorije domaćinstva iznosi 9,4%. Od toga za domaćinstva kojima se aktivna električna energija utvrđuje u jednotarifnom jer u jednoj tarifi povećanje iznosi 9,9%, a domaćinstva kojima se aktivna električna energija utvrđuje i naplaćuje u dvije tarife 7,4%. Za industrijske kupce regulatorna komisija nije donijela odluku jer, kako kažu, nije u njenoj nadležnosti, tako da se očekuje da će o tim procentima odlučivati Elektroprivreda. Regulatorna komisija nije u cijelosti prihvatila zahtjeve nekoliko energetskih preduzeća. Termoelektrana Ugljevik zahtjevala je povećanje od 22 miliona, od čega je prihvaćeno 18, a od 28 miliona koliko je zahtjevala termoelektrana Gacko, prihvaćeno je 19. Kod zahtjevanog povećanja od 63 miliona regulatorna komisija ukupno za kupce u Republici Srpskoj prihvatila 45 miliona, od toga najznačajnije povećanje bilo od strane najvećih elektroenergetskih preduzeća za proizvodnju, to su termoelektrane. Podrazumijeva se da će rast cijena električne energije uzrokovati novi talas poskupljenja. Građani Trebinja razočarani, ali kažu već su navikli na loše vijesti. Penzija mi nije povećana, ima 5 godina, oni baš nešto. A koliko se toga poskupi, da sirotnja ne zna. Nije sve jedno. Da li će vaš džep to moći podnijeti? Boga mi ti ne teško. 300 maraka, dva sin, niko ne radi. Ovdje je najjeftinija struja u Evropi. Ja znam neke cijene dobro. Prema tome ne zamjeram im, Boga mi. Veoma brzo nakon završetka izbora došli su na naplatu računi energetskih poslanika. Kažu u današnjem saopštenju za javnost povodom poskupljenja struje iz Stranke za pravdu i red, lista Nebojše Vukanovića. Regulatorna komisija za energetiku Republike Srpske nije mogla da nađe nijedan opravdan razlog za poskupljenje struje, a odluku su donijeli pod velikim pritiskom vlasti kako bi građani na kraju platili visoku cijenu bahatog ponašanja vladajuće stranke, organizovanog kriminala i sistematske pljačke javnih preduzeća i resursa. Umjesto da vlast kaže ko je odgovoran zbog sklapanja štetnih i nezakonitih ugovora kojim je izvučeno na desetine miliona maraka iz elektroenergetskih preduzeća u privatne džepove, čelnici SNSD-a su odlučili da dodatno operte svakog stanovnika Republike Srpske da plati cijenu njihovog kriminala. Poskupljenje struje samo je početak loših mjera odlazeće vlasti, a građani će tek da osjete kakvu su grešku napravili kada su u oktobru nasjeli na bezbroj puta ponovljene laži, prevare i sitne poklone kriminalaca kojima su dali svoje povjerenje. Kako su medijima juče saopštili iz Elektroprivrede, odluku o promjeni cijene električne energije ne mogu komentarisati jer im nije dostavljena, ali je ona konačna i za njih obavezujuća. Premijer Republike Srpske Željko Cvijanović rekla je da nije tačno da vlada Republike Srpske koči reforme, već da ima svoju agendu i sprovešće sve što tamo piše. Cvijanovićeva je rekla da su ministri iz Republike Srpske u Savjetu ministara Bosne i Hercegovine propustili priliku da se upoznaju o stavovima Republike Srpske i da ne glasaju za agendu dok ne budu uvaženi ti stavovi. Dakle, bit će onako kako kaže vlada Republike Srpske, a ne kako kaže Igor Crnadek, zato što on zato nije nadležan, dakle, apsolutno nije nadležan, a bit će i onako kako smo mi sada već donijeli zaključke. Ako se s tim ljudima ne može pričati na ovaj način i ne može se igrati utakmica po pravilima koja su normalna, onda će svako za sebe potpisati svoju agendu. Evo, ja ću sad već sada reći da ćemo mi, dakle, vlada ima i svoju agendu koja je onakva koja uvažava naše stavove. Ja ću na to staviti potpis i vlada će od prvog do zadnjeg momenta svega ono što tamo piše to i provesti. Nek to uradi gospoda u federaciji za sebe, nek to uradi savjet ministara za sebe, pa ja da ja vidim onda šta su to nadležnosti uopšte savjeta ministara i šta to oni treba da radi. Šef kluba poslanika SDS-a u predsjedničkom domu parlamenta Bosne i Hercegovine Aleksandra Pandurević negirala je tvrdnje da zamjenik predsjedavajućeg predsjedničkog doma Mladen Bosić nije želio spriječiti stavljanje na dnevni red sjednice rezolucije o Srebrenici.
Ona je na današnjoj konferenciji za novinare u Istočnom Sarajevu istakla da su predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i poslanik SNSD-a u predsjedničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Nikola Špirić u posljednjih nekoliko dana iznijeli niz neistina na račun SDS-a i njegovih kadrova. Šef kluba poslanika SDS-a u predstavničkom domu parlamenta BiH Aleksandra Pandurević istakla je da je danas uputila pismo predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku kao i zapisnik sa proširenog kolegijuma Doma naroda na kojem, kako kaže, nije bilo nikakvog glasanja o rezoluciji o Srebrenici, kao ni ostalim tačkama dnevnog reda. Da je gospodin Dodik pročitao poslovnik u radu predstavničkog doma, onda bi znao da je to bila obavezna tačka dnevnog reda i ja sam mu danas uputila pismo i uputila sam mu i zapisnik sa proširenog kolegijuma iz koga se jasno vidi da nikakvog glasanja o rezoluciji kao ni ostalim obaveznim tačkama dnevnog reda nije bilo. Ne znam da li je gospodin Dodik svjesno izrekao ovu laž, ako jeste, onda to pokazuje koliko je duboka kriza u Republici Srpskoj i koliko je derogirana funkcija predsjednika Republike Srpske, ili pak ukoliko su ga obmanuli njegovi saradnici i funkcioneri SNSD-a, to govori da opet imamo problem, jer kakvi su to saradnici koji imaju hrabrosti da obmanjuju predsjednika Republike Srpske? Pandurevićeva je pozvala predsjednika Dodika da objasni zašto poslanici SNSD-a nisu glasali protiv izvještaja o radu tužilaštva BiH, koje je u 2014. godini uhapsilo 70 Srba i optužilo ih za ratne zločine i koje će, kako je rekla, u naredne 4 godine uhapsiti 600 Srba protiv kojih se vode istrage, te je dodala da je novac za zapošljavanje 13 novih tužilaca dao Nikola Špirić. Također ga pitamo da li je moguće da je veći nacionalni interes od ovih Srba Nikola Špirić, pa su poslanici SNSD-a na toj istoj sjednici glasali za prijedlog Šefika Džaferovića da se Nikola Špirić nađe u Komisiji za nadzor nad radom obavještajne službe. Naime, Nikoli Špiriću je očito mnogo stalo da kontroliše obavještajnu službu kako bi oni imali informacije o istragama koje se vodi u tužilaštvu Bosne i Hercegovine, a u kojoj su duboko involvirani i visoki funkcioneri SNSD-a. Pandurevićeva je optužila SNSD da zarad svojih interesa ima kao taoca cijelu Republiku Srpsku, navodeći da su funkcioneri te stranke ucijenjeni u Sarajevu, te je pozvala Milorada Dodika da se o tome informiše. Ona je naglasila da SDS obećava da će na nivou BiH biti usvojen zakon o ispitivanju imovine bivših, sadašnjih i budućih funkcionera u institucijama Bosne i Hercegovine. Ministar trgovine Federacije Bosne i Hercegovine Aleksandar Remetić predao je na protokol predsjednika Federacije BiH Marinka Čavare ostavke svih ministara iz Demokratskog fronta u federalnoj vladi. Od sada DF će djelovati kao opozicija, a SDA i HDZ BiH neće imati podršku poslanika Demokratskog fronta ni u federalnom parlamentu. Postoje ozbiljni razlozi i nedostatak jedinstva i političke podrške među članovima koalicije o budućnosti Federacije Bosne i Hercegovine. Mi iz Demokratske fronte BiH smatramo da su zakoni, poštivanje i sprovođenje zakona osnova rada vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Kao što nam treba vazduh koji dišemo, tako nam trebaju zakoni, red i moral da živimo. Demokratska fronta BiH podržava i ostaje privržena reformama, promjenama, britansko-njemačkoj inicijativi i reformskoj agendi. Demokratski front u vladi federacije ima 4 ministra, zamjenika premijera i ministra trgovine Aleksandra Remetića, ministra energije, rudarstva i industrije Reufa Bajrovića, ministra rada i socijalne politike Milana Mandilovića i ministra životne sredine i turizma Snježanu Soldat. Demokratski front će u narednom periodu djelovati kao opozicija i, kako su ranije saopštili, njihovi sada već bivši koalicioni partneri SDA i HDZ neće imati podršku poslanika DF-a ni u federalnom parlamentu. Ministarstvo pravde Bosne i Hercegovine danas je pod oznakom vrlo hitno uputilo direktan dopis Saveznoj kancelariji za pravdu Švajcarske, tražeći da mu bude dostavljena detaljna informacija o razlozima hapšenja Nasera Orića. A član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović zatražio je od ambasadora Švajcarske u Bosni i Hercegovini Heinricha Mauera da vlastima svoje zemlje prenese najoštriji protest zbog hapšenja Nasera Orića po potjernici koju je Srbija raspisala u februaru 2014. godine.
Izetbegović je švajcarskom ambasadoru rekao da je generalni sekretarijat Interpola uslijed protivljenja Bosne i Hercegovine potjernicu izbrisao iz svih Interpolovih baza podataka, te zatražio od zemalja članica da sve informacije registrovane na osnovu te potjernice uklone iz svojih nacionalnih baza podataka. Evidentno je, navode iz Izetbegovićevog kabineta, da Švajcarska nije postupila u skladu sa statutom i propisima Interpola i navedenim zahtjevom generalnog sekretarijata Interpola, jer je kantonalna policija u Ženevi hapšenje Orića izvršila po nalogu Federalne kancelarije za pravosuđe Švajcarske. Izetbegović je uložio oštar protest i zbog, kako je naveo, izuzetno neprofesionalnog i krajnje ponižavajućeg načina na koji je policija kantona Ženeva izvršila pretres i hapšenje Orića, kao i načelnika opštine Srebrenica Ćamila Durakovića, te potpredsjednika Skupštine opštine Srebrenica Hamdije Fejzića. Ministarstvo pravde Bosne i Hercegovine danas je pod oznakom vrlo hitno uputilo direktan dopis Saveznoj kancelariji za pravdu Švajcarske, tražeći da mu bude dostavljena detaljna informacija o razlozima hapšenja Nasera Orića. U Sarajevu i drugim gradovima Federacije BiH održani su protesti u znak podrške Naseru Oriću, na kojima se okupio manji broj ljudi. Na platovu ispred zgrade Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine u Sarajevu okupilo se oko 200 ljudi koji su poručili da je Orić nevin, te da treba biti pušten. Svi smo mi Naser Orić. Pravno nasilje Srbije mora prestati, pisalo je na transparentima. Nakon završetka protesta, dio okupljenih krenuo je prema zgradi ambasade Švajcarske u Sarajevu. Organizatori okupljanja zatražili su od predsjedništva BiH da odmah prekine sve diplomatske i druge odnose sa Srbijom i da povuče ambasadora iz te zemlje. A u akciji Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona na području opština Kalesija, Živinica i Tuzla jutros je uhapšeno 27 lica. U akciji je učestvovalo oko 200 policijskih službenika koji su izvršili pretrese na 28 lokacija. Postupajući po naredbi Općinskog suda Živinice, oko 200 policijskih službenika uprave policije Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona je jutros u ranim jutarnjim satima na području Kalesije, Živinica i Tuzle izvršilo pretres na 28 lokacija. Tom prilikom slobode je lišeno 27 lica, kod kojih je prilikom pretresa pronađena veća količina oružja i municije, novca, mobitela, SIM kartica, kao i drugih predmeta koji potiču iz krivičnih djela. Nakon kriminalističke obrade, navedena lica će biti predata nadležnom kantonu tužilaštvu Tuzla na dalje postupanje zbog postojanja osnovne sumnje da su počinili krivično djelo zloupotreba položaja i ovlasti, primanje dara i drugih oblika koristi, davanje dara i drugih oblika koristi, znači protuzakonito posjedovanje, teška krađa i nedozvoljeno držanje oružja i eksplozivnih materija. Direktor granične policije Bosne i Hercegovine Zoran Galić izjavio je da će hitno istražiti slučaj službenika Salima Halilovića i da će, ukoliko se utvrdi da su tačne tvrdnje njegovih kolega da otvoreno propagira vehabizam i veliča terorizam IDIL-a, odnosno da je prekršio pravila službe, insistirati da bude odstranjen iz granične policije. Prema saznanjima lista Pres Republike Srpske, službenik granične policije BiH Salim Halilović, koji je zaposlen u graničnom prelazu Gradina kod Kozarske Dubice, već mjesecima otvoreno propagira vehabizam i veliča teroriste iz zloglasnog IDIL-a i uliva strah radnim kolegama zbog otvorenog propagiranja vehabizma i veličanja terorista iz zloglasnog IDIL-a. Korupcija je prisutna svuda i mi je moramo spriječiti, a to ćemo uraditi kroz izradu akcionog plana na lokalnom nivou, poručili su danas predstavnici grada Bijeljina, koji ovaj plan sastavljaju zajedno sa Helsinškim odborom u sklopu mreže Account. Namjera je da akcioni plan bude sačinjen do kraja mjeseca, kako bi se već narednog našao pred odbornicima gradskog parlamenta. Grad Bijeljina je jedna od 6 lokalnih zajednica u Bosni i Hercegovini koja je pristupila programu antikorupcijske mreže Account. Ova mreža osnovana je 2012. godine i predstavlja mrežu nevladinih organizacija, institucija i pojedinaca koji pružaju pomoć i podršku pri izradi planova i antikoruptivnih modela na lokalnom nivou. Značaj ovog projekta, koji provodi Helsinški odbor za ljudska prava, je ogroman jer je monitoringom ustanovljeno da je korupcija zahvatila sve segmente društva. Počev od, ne znam, od oblasti urbanizma do oblasti izgradnje nekih velikih puteva i sličnih stvari do visokih školskih ustanova i slično. Ono što je, mislim, što je, mi smo radili istraživanje u saradnji sa gradskom upravom, upravo koje su to oblasti gdje bi se izradila jedna prevencija za borbu protiv korupcije. Znači, da bi se smanjila uopšte
uticaj i štetnost djelovanja korupcije na lokalnom nivou. Iz ovog projekta proistekla je radna grupa koju čine predstavnici ove nevladine organizacije, ali i gradske uprave. Do sada je 13 članova grupe provelo anketiranje zaposlenih i grupe Akademija za građane organizovala dvije fokus grupe kako bi došli do relevantnih podataka. Mi smo trenutno u fazi izrade ili da kažem možda i dovršetka radne verzije akcijonog plana, jer prema našem planu predviđamo da negdje tamo do 25. juna imamo usaglašeni taj osnovni, da kažemo, početni tekst akcijonog plana. Taj tekst sastojaće se iz tri dijela. U prvom dijelu neophodno je definisati ciljeve kojih je za sada pet: poboljšanje, odnosno javnost rada lokalne zajednice, mjere za poboljšanje rada, zatim povećanje mjera za jačanje integriteta i primjene etike zaposlenih, mjere za unapređenje sistema kontrola i mjere za poboljšavanje ambijenta za veću motivaciju učešća građana. Želim zaista zahvalim i Helsinškom odboru i svima ljudima koji su uključili. Nadam se da strategija i svi dokumenti koji su neophodni da se usvoje u narednom periodu i da se naprave pravi mehanizmi koja će spriječiti takve pojave, da će biti usvojeno u narodnom periodu i da ćemo svi od toga imati korist, a prije svega naši građani. Antikorupcijska mreža Account u Bosne i Hercegovine okuplja 94 članice institucije, nevladine organizacije i medije, a kreirana je da bi zagovaračkim i konkretnim akcijama stvorila pritisak na vlasti Bosne i Hercegovine da ubrzaju antikorupcijske reforme obavezujuće za proces evropskih integracija. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Nenad Samardžija danas je na svečanom prijemu uručio novčane nagrade od po 500 maraka učenicima generacije srednjih škola sa područja grada. Nagradu su dobile učenice Srednjoškolskog centra Pale Nikolina Begović, Srednjoškolskog centra Istočna Iliđa Jovana Marković, Srednjoškolskog centra Vasilije Ostroški Sokolac Brankica Ponjarac i Srednje škole 28. juni Istočno Novo Sarajevo Aleksandra Tolj. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Nenad Samardžija iskazao je priznanje profesorima i rukovodstvima škola, ali i roditeljima koji su dali punu podršku u obrazovanju učenika, te istakao da je prijem za učenike koji su postigli najbolji uspjeh u proteklom četverogodišnjem školovanju iz četiri srednje škole sa područja Istočnog Sarajeva za njega jedan od najljepših događaja. Pa evo, treća godina za redom, praktično od kako sam na funkciji gradonačelnika, praktikujemo da primamo najbolje učenike generacije. Ovaj dan iskoristimo kao dobru priliku da im se zahvalimo za sve ono što su uradili tokom četverogodišnjeg školovanja, da se zahvalimo njihovim profesorima i roditeljima na uloženom trudu i da im poželimo puno uspjeha u narednom školovanju. I ove godine praktično primamo učenike generacije i sa na neki način evo još većim izdvajanjima od strane grada za potrebe mladih. Najbolje učenice četiri srednje škole sa područja grada zadovoljne su priznanjem i nagradom i ističu da će im mnogo značiti, prvenstveno kao posticaj za dalje školovanje. Ima i lijepih sjećanja i zanimljivih. Predivno je biti dio četverogodišnjeg školovanja u jednoj tako lijepoj školi. Nije lako biti među najboljima, kamoli najbolji, ali vrijedi, na kraju se isplati. Ovom prilikom moram reći da mi je zaista bilo zadovoljstvo biti učenik gimnazije i da ono što će, čega ću se uvijek sjećati, vjerovatno su prije svega moji drugovi, zatim uvijek naravno i profesori bez kojih ne bi uspjela da postignem ovakve rezultate. Srednja škola bila je veoma značajno iskustvo. Planiram da se upišem na farmaceutski fakultet Univerziteta u Sarajevu, a nagrada koju smo dobili od grada je veoma značajna i veliki poticaj za sve nas. Ja bih se zahvalila gradonačelniku opštine Istočno Sarajevo što nam je omogućio ovaj prijem. Zaista je značajno da uopšte neko obraća pažnju na naš uspjeh i naš rad, da se trud i učenje naše isplatila. Što se tiče daljeg školovanja, planiram pravni fakultet na Palama. To je nešto što me oduvijek zanimalo i mislim da je to moje buduće zanimanje. Rukovodstvo grada napomenulo je da grad Istočno Sarajevo svake godine planira u budžetu značajna sredstva za obezbjeđivanje materijalnih troškova za potrebe srednjih škola u iznosu većem od 600.000 konvertibilnih maraka na godišnjem nivou, odnosno 2,5 milijuna konvertibilnih maraka za četverogodišnji period. Navode da je to sigurno jedna od najisplativijih investicija, jer je ulaganje u mlade, ulaganje u budućnost ovog grada.
Svečano je i lijepo bilo sinoć na Paljanskom trgu. Tradicionalnim defileom kroz grad ispraćena je 68. generacija maturanata Srednjoškolskog centra Pale. Ova generacija brojala je 213 učenika, 84 gimnazijalca i 129 učenika iz stručnih četvorogodišnjih škola. Direktor Srednjoškolskog centra Pale Dragomir Jovanović ističe da se radi o dobroj generaciji đaka, što se može vidjeti iz njihovog uspjeha koji je vezan za ocjene. Prosječna ocjena je 3,95, odnosno u gimnaziji nešto veća, 4,25. Moram da kažem da i ova generacija kao i prethodne, odnosno da se radi o dobroj generaciji učenika koji su svojim dosadašnjim radom i znanjem na više polja takmičenja pokazivali rezultate. Jovanović kaže da u rastajanju sa svakom generacijom postoji pomiješana doza radosti, ali i određenog žaljenja zbog rastanka. U svakom slučaju mala doza jedne sjete. S jedne strane smo radosni i sretni što su završili školovanje i što idu dalje, a s druge strane ima jedna praznina do septembra dok ne krene nova školska godina. Maturanti za budućnost imaju planove i naglašavaju da će im ovaj period školovanja ostati zauvijek u lijepom sjećanju. Kakav je tvoj osjećaj sad, nakon svega? Pa ja se super osjećam i čitav dan mi je bilo super i tako. Šta ćeš ti da upišeš dalje, šta planiraš? Planiram da upišem ekonomiju, ako Bog da. To su moji planovi, dalje sviram violinu, imam još neki hobi, tako da ne odustajem ni od toga, naravno. Tebi žao što se ovo završilo? Pa da, završilo se na jedno veliko poglavlje života, ali život ide dalje, tako da... A evo, krunisat ćete žurkom jednom. Da, bit će zabavno sigurno. Se osjećaš sad, je li ti krivo što se završava sve? Pa u jednu ruku jeste krivo, izgubit će se ta drugarstva, ti prijatelji s kojim smo stalno provodili svoje vrijeme, međutim otvara nam se jedan novo područje, fakultet, ponovo novi prijatelji, novi poznanici. Namjeravaš da upišeš nešto kasnije? Da, namjeravam da upišem elektrotehniku ovdje u Lukavici. Srednjoškolski centar Pale je škola sa dugom tradicijom, a ova generacija je brojala 213 učenika, 84 gimnazijalca i 129 učenika iz srednjih stručnih četverogodišnjih škola. Region. 4 osobe su poginula, 2 su teško povrijeđene u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila jutros oko 4 časa nedaleko od Niša. Povrijeđeni su prevezeni u Niški klinički centar i nisu životno ugroženi. Do nesreće je došlo usled sudara kamiona turskih registarskih tablica sa 2 putnička vozila. Zašto i kako turski šleper udario u kamion iz pravca Beograda i 2 kombi vozila koja su bila u istoj traci nije odmah bilo poznato. Kamion koji je prevozio lubenice prevrnuo se, a jedno kombi vozilo potpuno uništeno završilo je pored puta. Koliko je putnika bilo neposredno nakon nesreće policija nije saopštila. Zna se da su 4 muškaraca poginula na licu mjesta, dok su 2 sa teškim povredama zbrinuti na hirurškoj klinici. Pacijenti su sagledani još rano jutros u svim dijagnostičkim procedurama. Na neurohirurgiju je trenutno primljen jedan pacijent koji ima znake kontuzije mozga, povrede tela, ali bez preloma. 28-godišnji srpski državljanin i 53-godišnji vozač iz Turske za sada su stabilno. Policija je ubrzo nakon nesreće utvrdila identitet 3 žrtve, a 4. osoba koja je nastradala bila je nepoznata. Iznošenjem završnih riječi danas je u Višem sudu u Subotici završeno suđenje Draganu Đuriću zbog ubistva Tijane Jurić, a izricanje presude zakazano je za ponedjeljak 15. juna. Predstavnici tužilaštva i advokat porodice Jurić Miro Orović zatražili su za Đurića maksimalnu zatvorsku kaznu od 40 godina, dok je advokat okrivljenog Viktor Gostijac rekao da on po svemu izvedenom na suđenju ne može da dobije maksimalnu kaznu. Tužilaštvo i advokat oštećene porodice Jurić smatraju da dokaz izvedeni na glavnom pretresu potvrđuje optužnicu, odnosno da je Đurić izvršio teško ubistvo kako bi prikrio pokušaj silovanja. Prema završnoj riječi zamjenice višeg javnog tužioca Mladenke Gaji Manojlović, Đurić imao namjeru da Tijanu Jurić udari automobilom, da uvuče automobil i pobjegne. Nakon neuspješnog pokušaja silovanja prema tvrdnji tužilaštva, on ju je ubio kako bi prikrio krivično djelo pokušaja silovanja. Stoga, kako je rečeno, smrt nije nastala iz nehata, već kao posljedica umišljaja. Iskreno se nadam i duboko verujem da
da će u ponedeljak biti donešena pravedna odluka, da je jedina pravedna odluka, u ovom slučaju maksimalna kazna. Da to nije slučaj sada Tijane Jurić, ja to moram da naglasim, kako je rekao naš advokat, da je to slučaj koji će u buduće na koji će se slučaj u buduće pozivati i sudije i sudovi. Đurićev advokat Viktor Kostiljac je u završnoj riječi iznio da izvedenim dokazima tužilaštvo ne može dokazati da je Đurić ubio Tijanu Jurić da bi prikrio neko drugo krivično djelo. Kostiljac smatra da se ne radi o hladnokrvno isplaniranom ubistvu i ponovio svoju tvrdnju da se radi o pokušaju silovanja sa smrtnom posljedicom, jer je po njegovom mišljenju do smrti došlo tokom pokušaja silovanja. Inače, za ovo krivično djelo zaprećena je kazna od najviše 20 godina zatvora. Ta završna riječ je morala da bude bazirana više na dokazima, a manje na emocijama. I mislim da sada treba ostaviti veće na miru koje mora da pokuša da se i izdigne iznad jednog svakakvog pritiska javnosti i očekivane kazne koje javnost očekuje. Današnjim suđenjem je završen glavni pretres, a predsjedavajuća sudskog vijeća Gordana Kojić zakazala je izricanje presude za ponedjeljak 15. juna u 10 časova. Iz svijeta. Sud u Francuskoj oslobodio je danas bivšeg direktora Međunarodnog monetarnog fonda Dominika Strauss-Kahna optužbe za podvođenje sa otežavajućim okolnostima, pošto je i sam tužilac tražio oslobađajuću presudu. Presudi 66-godišnjeg ekonomisti prethodilo je živopisno tronedeljno suđenje u februaru, tokom koga su otkriveni šokantni detalji orgija uz šampanjac i prostituciju. Ovim je podvučena crta ispod serije seksualnih skandala koji su pogodili Strauss-Kahna, izloživši javnost na intimnije detalje njegovog seksualnog života. Zavidna karijera Strauss-Kahna, bivšeg šefa MMF-a i ozbiljnog kandidata za predsjednika Francuske, prekinuta je 2011. godine, kada ga je sobarica u jednom njujorškom hotelu optužila za seksualni napad. Ubrzo, pošto su te optužbe odbačene, a slučaj riješen građanskom parnicom, njegovo ime se ponovo pojavilo u istrazi o organizovanoj prostituciji na sjeveru Francuske, u okviru kojoj su obezbeđivane osobe za orgije u kojima je učestvovao. Optužen je za podvođenje sa otežavajućim okolnostima, pošto je, kako se tvrdilo, pomagao i posticao prostituisanje 7 žena. Među optuženima u istom slučaju bilo je više od 10 osoba, među kojima menadžeri hotela, biznismeni, jedan advokat i jedan šef policije. Američki ambasador u Ujedinjenim nacijama Samantha Power optužila je Rusiju za izmišljanje potpunih laži oko Ukrajine kako bi sakrila direktno učešće ruskih vlasti u ratu kojim pokušava da osujeti prozapadne ukrajinske snage. Obraćajući se stotinama okupljenih ljudi u Kijevu, Powerova je prenijela jednu od najtežih poruka Vašingtona Moskvi od kada su zaraćene strane nevoljno potpisale precizno definisano primirje u februaru koje je prošle nedelje bilo na ivici propadanja. Njen govor došao u godini kada predsjednik Petro Porošenko pokušava da poništi deceniju parališući korupciju i anemičnog ekonomskog rasta, pošto je izostalo oslanjanje na rusku pomoć. Powerova je rekla da je Rusija pokrenula rat u srcu industrijskog područja istočne Ukrajine prije 14 mjeseci sa namjerom da nova vlada opstane bez financijskih sredstava i podrije podršku javnosti. Španski kralj Felipe VI je oduzeo je svoje sestri Kristini titulu Vojvodkinje od Palma de Mallorca u najnovijem pokušaju da se kraljevska porodica distancira od princeze koja čeka suđenje zbog utaje poreza. Kralj je juče potpisao uredbu o tome i ona je stupila na snagu danas kada je objavljena u službenom glasniku. Kristina je optužena u okviru istrage koja se već 4 godine vodi protiv njenog muža, koji je između ostalog optužen za pranje novca i pronevjeru. I Kristina i njen muž su preko advokata više puta ponovili da nisu krivi. Suđenje bi trebalo da počne ove godine. U Trebinju je danas otvoren 16. međunarodni motoskup na kome se i ove godine očekuje dolazak više od 1000 bajkera iz regiona i Europe. Pored rock koncerta i moto igara, tradicionalno će biti održan i defile bajkera ulicama Trebinja koji je najavljen za sutra u 18 časova. Organizator skupa je motoklub TNT iz Trebinja, a generalni pokrovitelj je grad Trebinje. Finiš priprema, kao što vidite, kamp je spreman. Juče smo imali četvrtak, nije zvanično otvoren kamp, ali smo imali preko 100 motocikla juče u kampu, tako da očekujemo obaranje rekorda što se tiče posjećenosti ove godine. Pozivamo ih na koncert Galeta, bivše Kerber, pjevača Kerbera i Najde, bivšeg pjevača Smaka sa bendom, Paranoid iz Rudog, to je petak veče. Subota, cijelodnevni program, defile ulicama Trebinja u 18.00, poslije toga moto igre u kampu, koncert Beogradskog Night Shifta, poslije toga Paranoid Rudo, domaći krugovi žitu, uglavnom očekujemo lud provod.
Dnevnik je završen. Sve što ste propustili večeras pogledajte na našem portalu osmtv.com. Posebna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske o kupovini poslanika zakazana za 23. jun. Vladajuća koalicija traži da sporni snimak ne bude pušten na sjednici. DNS raskinuo koaliciju sa Šukalom. Naprednjaci poručili Paviću da ostaju dosljedni svojim stavovima. Premijerka Srpske poručila, Vlada Republike Srpske ima svoju agendu. DF-ovi ministri u federalnoj vladi podnijeli ostavke. Završeno suđenje ubici Tijane Jurić, presuda 15. juna. Sud oslobodio Stroskana optužbe za podvođenje. Sutra sunčano i tropski toplo.